Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, slede vesti koje su obeležile dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 22-godišnji GRČ iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla saksiju sa biljkom kanabisa i opremu za uzgajanje, oko 63 grama marihuane, metalnu trobilicu, digitalnu vagu, bočice sa hemijskim preparatima za uzgajanje biljke, semenke i sasušene listove marihuane. Po nalogu nadležnog tužioca za RČ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas prilikom dodele ugovora o zaposlenju za 60 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji da će plate zaposlenih u zdravstvu iz godine u godinu biti veće i naveo da je Srbija danas ispred 5 ili 6 zemalja Evropske unije po kvalitetu zdravstvenih usluga. Vučić rekao da je uveren da će plate moći da budu veće zahvaljujući boljoj situaciji u ekonomiji. Zoran Predić, državni sekretar u Ministarstvu energetike, navodi za RTS da su povećanja cene grejanja od 8 do 10% realna i opravdana, ali da je konačna odluka na lokalnim samoupravama. Od oktobra do danas, od 60 toplana, cene najviše korigovale su toplane u Staroj Pazovi, Smederevu, Vrbasu, Nove Varoši i Nišu. Zoran Predić navodi da je tokom 2018. godine došlo do značajnog povećanja cene energenata, što, kako kaže, utiče i na cenu grejanja. Na autoputu Beograd-Niš dogodine će biti postavljeno 56 kamera koje će snimati vozače koji budu pokušali da izbegnu da plate putarinu na naplatnoj rampi, rekli su iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Procenjuje se da godišnje oko 35.000 vozila izbegne plaćanje putarine jer je zabeležen njihov ulazak na autoput, ali ne i kada i gde su izašli. To znači da je vozilo prošlo kroz žicu, te da vozači i stanovnici mesta duž autoputa seku žicu i razgrađuju je. Pod sistem ovog projekta, kao još jedna novina u cilju obaveštavanja korisnika, bit će i radio sistem. Putevi Srbije napravit će ugovor sa jednom radijskom kućom sa nacionalnom frekvencijom, na čije će se predajnike montirati navedene postavke, tako da će svim vozačima koji se kreću tom deonicom biti dostupne informacije o stanju na putevima, graničnim prelazima, zastojima kao i meteorološkim uslovima. Pripadnici 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije u saradnji sa Studentskom humanitarnom fondacijom Osmeh na dar organizovaće sutra od 9 časova tradicionalnu novogodišnju humanitarnu akciju sletanje Deda Mraza i Dobre Vile na aerodromu Batajnica i podeliti paketiće deci sa smetnjama u razvoju učenicima škole Anton Skala i Stare Pazove. Akcija se organizuje 7. godinu zaredom, a jedinstvena je po tome što Deda Mraz i Dobra Vila do Mališana dolaze avionom ratnog vazduhoplovstva i PVO Vojske Srbije. U saradnji sa Ruskim domom u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi otvoren je Ruski kutak. Saradnja sa Ruskim domom počela je u aprilu prošle godine donacijom od oko 140 knjiga, a bibliotekarke Ruskog doma ovom prilikom donirale su još 130. One su najavile da će se saradnja nastaviti i proširiti na gostovanje i razne konkurse koji će Ruski dom organizovati. Odbojkašice Jedinstva sinoć su na svom terenu ostvarile Pirovu pobedu nad Železničarem iz Lajkovca u revanš utakmici polufinala 53. Kupa Srbije. Ekipi iz Lajkovca bio je dovoljan jedan osvojeni set, pa su tako i pored poraza od 3-1 slavile ulazak u finale, gde će snage odmeriti sa Beogradskom Crvenom zvezdom, što će ujedno biti i repriza prošlogodišnjeg finala. Odbojkašice Jedinstva već za dva dana odigraće i poslednju utakmicu u 2018. godini, kada će na svom terenu ugostiti Dinamo iz Pančeva. Novak Đoković izabran je za najboljeg sportistu Evrope u tradicionalnom 61. izboru novinskih agencija organizaciji Poljske agencije PAP. Đoković je treći put u karijeri posle 2011. i 2015. godine dobio ovo priznanje prema glasovima svetskih uglednih agencija. On je osvojio 145 bodova, 13 više od drugoplasiranog fudbalera Reala i kapitena Hrvatske Luke Modrića, dok je treće mesto osvojio šampion sveta u Formuli 1 Britanac Lewis Hamilton sa 114 bodova. U
Ujutro mestimično slab mraz, u toku dana umereno do potpuno oblačno, u većini mesta suvo. U planinskim predelima provejavanje slabog snega, vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 4 do 2, a najviša dnevna od 2 do 7. To su bile vesti koje su obeležile dan. Hvala na pažnji.